održana konvencija. Humanost na delu. Sportske najave. Hladno, bez padavina. Pred prepunom dvoranom sportskog centra u Kostolcu, koalicija pod nazivom Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić, Nova Srbija, Srpski pokret obnove, Pokret socijalista, Demokratska partija Makedonaca, održala je konvenciju pred predstojeće lokalne izbore za odbornike u Skupštini opštine Kostolac. Prisutni su bili članovi rukovodstva na svim nivoima, počev od opštinskog do vrha stranaka koje učestvuju na izborima u okviru ove koalicije. Najavljeni dolazak Aleksandra Vučića je otkazan zbog državnih obaveza. Potencijalnim biračima predstavljeni su kandidati za odbornička mesta, a ovom skupu najpre su se obratili nosilac liste Borka Šutović i predsjednik opštinskog odbora SNS-a Ivan Savić. Nema razloga da ovoliko zavisimo od Požarevca. Umemo sami sa parama koje nam pripadaju da rešavamo svoje probleme. Umemo sami da izdajemo građevinske dozvole, da legalizujemo objekte. Umemo sami da razgovaramo s investitorima o našem Kostolcu. Poštovani sugrađani, dragi prijatelji, dragi gosti, izuzetna mi je čast što večeras imam priliku da sa vama podelim ovaj trenutak. Trenutak koji svi zajedno učestvujemo. Trenutak koji donosi promjene. Srbija se mijenja. I Kostolac mora da se mijenja. U Kostolcu ima preko 22% stanovnika romske nacionalnosti. Zajedničkim snagama možemo da uradimo mnogo više, da postignemo brži razvoj Kostolca. Zato je se nama Seferin Šapranci, kandidat za gradonačelnika. Živim na kanalu i imam tri unuka. 11 godina radim preko neke agencije, ja imam posao, ali mnogo ih nema. Naša bolna je tačka siromaštvo. Danas u Srbiji dolazim iz Skupštine Srbije. Ne vode se samo borbe oko lokalnih vlasti. Danas Srbije je bukvalno na prekretnici. Hoće li da krene jednim normalnim razvojem, normalnim putem, normalnom ekonomijom, bez tajkuna, bez korupcije, bez kriminala. Ne treba da vam kažem da je predsjednik Srpske napredne stranke taj koji najveću borbu vodi i na koga se vrše najveći pritisci. Odmah nakon 15. moramo da otvorimo razgovore u Skupštini grada Požarevca, da izvršimo decentralizaciju vlasti, da promenimo statut, da ojačamo Skupštinu opštine Kostolac. Buduća predsjednica opštine i njeni saradnici imaju instrumente, a mi ćemo naravno da pomažemo, da razvijemo opštinu i da Kostolac postane jedna od najljepših opština u našoj zemlji. Od koalicionih partnera govorili su predsjednici Srpskog pokreta obnove i Nove Srbije, Vuk Drašković i Velimir Ilić. A prvi put od uspostavljanja višestranačkog sistema u Srbiji 90. godine, Srpski pokret obnove u stranci koju vodi Aleksandar Vučić, u stranci koja slijedi Aleksandra Vučića, vidi svog strateškog i prirodnog saveznika i ovo je savez dve nacionalne evropske stranke. Ja sam bio u kampanji od prošloj. Za ovaj period u Kostolcu se ništa promijenilo nije. Sve je isto kao što je bilo. A vi ste proizveli struje i struje, prodali, dali Srbiji sve što je od vas tražila, a niste dobili ništa.
Završnim govorom Zorana Mihajlović, potpredsednik glavnog odbora i član predsedništva Srpske napredne stranke, zatvorila je ovu konvenciju. Vratit ćemo Kostolac Prim, vratit ćemo autotransport. Samo jedan razlog. Razlog jer je to osnovna delatnost. Jer treba da budu u Kostolcu. Pozdravimo naše kandidate za odbornike u gradskoj opštini Kostolac. Doktor Bojko Šutović. Ivan Savić. Zlatan Petrović. Aleksandar Jovanov. Zlatica Mitrović, Goran Rajić, Bora Živković, Jelena Đorđević, Slobodan Kajić, Saša Lazić, Saša Pavlović, Jasna Prečevski, Dragan Milosavljević, Sepetin Šapranci, Jelena Joventić, Milan Ilić, Saša Grubetić, Tijana Goljajić, Dragan Ataracković, Vladana Zarić i Ivan Đorđević. Akcija pod već dobro poznatim nazivom Ja sam human, budi i ti, danas je sprovedena u osnovnoj školi Desanka Maksimović u Požarevcu. Živorad Đurić, poznatiji kao Maradona, predao je novac za užine deci najtežeg socijalnog položaja iz svakog odeljenja prvih razreda. Prema rečima pomoćnika gradonačelnika Požarevca Gordana Bojkovića, ovim je završen prvi deo humanitarne akcije. Međutim, nastavak će uslediti. Da istinska hrabrost leži u tome da branite drugi od sebe isto onako kao što sebe branite od drugih. Podeljena sreća je dva puta veća kao što i podeljena tuga dva puta manja, ako imaš pravog druga. Upamtite to i uvek pomozite drugima kad ste u prilici da to učinite. Pred vama je jedna divna, divna tajna koju svi mi zovemo život. Ispitajte ga, posvetite mu se, vaš je, i budite uvek spremni da pomognete onom kome je pomoć potrebna. Živorad Đurić sakupio je sredstva kako bi se podelile besplatne užine za 10 đaka u osnovnoj školi Desanka Maksimović u Požarevcu, od kojih su 4 iz hraniteljskih porodica i za po 6 đaka u osnovnim školama Miloš Savić, Lučica, Prugovo, Poljana i Božidar Dimitrijević Kozica u Bradarcu. Drago mi je da sam započeo svoju akciju u svom gradu, u svojoj školi i završio u svom gradu, obišao sam sve škole osnovne i pomogao sam onoliko koliko mogu. A uzgred sam napisao jednu poruku želeći da je čuje i Srbija, a nadam se i šire. Glasi, budi human, ja sam human. Na severu i na jugu ne želimo više u očima naše dece da posmatramo suze, glad i tugu. Vi najmoćniji, najslavniji, vi najuspešniji, divili smo se i divimo se vašim uspesima, nesebično navijajući za vas. Prvo poluvreme je vaše, čestitamo. A danas počinje drugo vaše životno humano poluvreme. Vaši borbeni humani tereni postaju bolnice, škole, domovi za bolesnu i napuštenu decu. Vaš dres od danas nosi ime Human. Ovu utakmicu gleda cela Srbija. Gleda i očekuje da postanete najhumaniji igrači na svetu. Deca su naša obaveza. Humanost mora da pobedi njihovu patnju, bol i tugu. Da li su oni krivi za njihovo danas? I zato
neka ovo drugo poluvreme pokrene sve igrače koje mogu da odigraju svoju životnu utakmicu. Zamenimo na tren Marakanu, arenu, diskoteku, kafić za teren naše dece. Ove vredne darove u ime svojih učenika od Živorada Đurića primili su direktori škola Slaviša Radovanović, Sanja Krstić-Obradović i Dragana Petrović, koja je budući u ulozi domaćina uzvratila zahvalnicom i prigodnim poklonom poznatom humanisti. Sportski centar u Požarevcu najavio je nove manifestacije koje će biti održane u skorije vreme. Naime, prema rečima Miroslava Stankovića, realizatora programa Sportskog centra, 14. decembra biće održan fitness seminar, a od 22. decembra u hali sportova počinje zimski turnir u malom fudbalu. Što se tiče turnira, ekipe su već počele da se prijavljuju. Već imamo 7-8 prijavljenih ekipa, ali kao što je svima poznato, ekipe će tražiti šansu da se prijave do onog poslednjeg roka, do 17. decembra, kada je zaključni dan za prijavljivanje ekipa. Izvlačenje parova za zimski turnir biće održano 21.12. u 19.00 u holu Sportskog centra Požarevac. Očekujemo 24 ekipe na ovom turniru, a ukoliko bude i više ekipa prijavljenih, pokušat ćemo da napravimo šemu i kostur i za više ekipa koje će učestvati na tom turniru. Ako bude 24 ekipa, finalno veče je planirano 5. januara 2014. godine, a ukoliko bude više od 24 ekipa, samim tim morat ćemo da pomeramo sistem takmičenja i da pomeramo finalno veče, ali o tom potom bit ćete na vreme obavešteni o tome. Turnir će se igrati po futsal pravilima i krećemo sa takmičenjem po grupama, a zatim sledi nokaut ili kup sistem. Fitness seminar organizuje se po drugi put u saradnji sa fitness klubom Zmaj. Snežana Petrović, realizator marketinga Sportskog centra, najavila je dolazak instruktora Svetozara Milenkovića. On je višestruki državni i balkanski šampion, treći je u Evropi, 10 godina se bavi bodybuildingom i fitnessom i jako je iskusan u ovom sportu, tako da program koji je zakazan za 14. decembar u 17 sati svakako predstavlja tematski jako interesantno područje i s tim u vezi želim da naglasim da sportski centar ima nastojanje za dalje, da u godini jubileja tokom 2014. godine kada slavimo 30 godina rada, po sloganom uđi u priču jači, bolji, zdraviji, nastavimo sa edukacijom svih građana koji su zainteresovani da se na temu zdravlja, ishrane, fizičke aktivnosti, da se angažuju i da prisustvuju svemu onome što ćemo mi tokom te jubilarne godine organizovati. Sunčano, ali hladno vreme obeležit će 11. decembar, minimalna temperatura oko 6 stepeni ispod nule, maksimalna dnevna 2 stepena. Usled očekivanih biometeoroloških prilika osobama sa cerebrovaskularnim oboljenjima i asmatičarima se savjetuje oprez. Meteoropate mogu osjetiti glavobolju i nesanicu, preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa termičkim uslovima. Održana konvencija.
humanost na delu. Sportske najave. Hladno, bez padavina.